Krajem prošle i početkom ove godine oko 60 milanovčana različitog uzrasta potpisalo je pristupnicu novom ferijalnom klubu zahvaljujući kampanji nekoliko inicijatora koji pamte avanture ranijeg kluba ugašenog pre oko 30 godina Na osnivačkoj skupštini ovih starih ferijalaca bilo je manje mladi su imali većinu ali su za predsjednika u prvoj godini izabrali ipak iskusnijeg Nisam očekivao da će toliko mladi doći a to nam je bio prioritet Zvali smo ih i dozvali smo ih i sad je i na nama da im pomognemo u celovoj priči da je nastave, a posebno da iskoriste sve one prednosti i mogućnosti koje pruža Ferijalni savjez. Kada mogu oni da očekuju prva putovanja preko baš Milanovačkog kluba? Mi ćemo se potruditi da završimo ovu proceduru i moramo relativno brzo da je završimo, a onda ćemo u Ferijalnom savjezu dobiti instrukcije i mislim da već za ovu sezonu letovanja, putovanja, Ovaj, ćemo sigurno odraditi. Milanovački ferijalni klub osnivanjem postaje deo Ferijalnog saveza Srbije i samim tim ulazi u međunarodnu ferijalnu mrežu. S popustima na sama putovanja, aranžmani za jeftiniji boravak članova svih saveza postoje u smeštajima oko 90 zemalja sveta. Idealna prilika za mlade u Srbiji koji ne putuju dovoljno. Da li si znala, jako si znala, kad si prvi put čula šta je to ferijalni klub? E, Vidjela sam na sajtu GMA Info, ili tako negde, nisam sigurna da će da bude organizovano. Pitala sam roditelje, roditelji su mi objasnili da su oni putovali nekad preko ferijalnog kluba i onda me zainteresovalo i došla sam na sastanak. Čula sam pre par meseci i nisam znala šta je to i onda sam bila na predavanju u gimnaziji i oni su mi ispričali sve o tome. Od oca i majke pričali su mi za to da su bili na putovanjima, a... Posle toga sam čuo tek ovde da se osnila ponovo Ferijalni savjež. Mislim da su mi roditelji pričali, bilo sam upućena kao neko opšte znanje, samo nikad nisam dublje razmišljala o tome. Klub neće biti samo posrednik svojim članovima za povoljnije obilaske domaćih i stranih destinacija. Pokušaće da pokrene i izradu projekata uređenja na domaćem terenu, izletišta Ždreban, za sve milanovčane gde će moći da ugoste i ferijalce iz drugih klubova. Znamo da je jako dugo, dugo prisutna ta ideja, ali je ostalo samo na ideji i na par nekih uh, naših samoinicijativnih uređenja tog prostora i stvarno sam ubeđen, želim sad da ističem da je to moj neki uh, prioritetan, krunski zadatak ovde, ali da započnemo priču sigurno možemo i započet ćemo. Ferijalni savez u staroj Jugoslaviji bio je najaktivniji posle drugog svetskog rata i mnogi ga zato razumeju kao tekovinu komunizma i socrealizma. Ali nije tako. Prvi srpski ferijalni savez osnovan je još u Kraljevini 1920. godine, a ideja o međunarodnoj putničkoj organizaciji za mlade i studente zaživela je u Nemačkoj početkom 20. veka.